u Skupštini je bila naša koleginica Tanja Alisić. Tanja, da li ste danas razgovarali o tome hoće li Srbija i sa koliko novca sledeće godine da finansira institucije države na Kosovu? Pa jeste, Ivana, priča o budžetu, pre svega priča o novcu koji će se za sledeću godinu odvojiti za funkcionisanje Ministarstva za Kosovo i Metohiju, a radi se o cifri od nešto više od 4,5 milijarde dinara. Nije priča samo o trošenju para, već se dosta govorilo o tome da li će Srbija nastaviti da finansira institucije na Kosovu ili će od njih odustati kao što to traže pojedine zemlje članice Evropske unije. Ministar za Kosovo Goran Bogdanović, koji je obrazlagao ovu budžetsku stavku pred članovima odbora, više puta je ponovio da se ovaj budžet ne razlikuje u mnogome od prethodnih, da država Srbija će nastaviti da finansira i lokalne samouprave, ali i školstvo i zdravstvo. To se doduše vidi kroz stavke u ministarstvima prosvete ili zdravlja. Opozicija je dosta insistirala na tome, navodeći da će Srbija odustati od Kosova. Bogdanović je to demantovao. Takođe se pokrenulo i pitanje, to je pre svega pokrenulo pitanje iz G17 plus, da li će biti održani izbori na Kosovu, budući da nas za 6 meseci očekuju izbori, kako će se država Srbija postaviti prema tome. Ministar Bogdanović je rekao da ukoliko se bude poštovao Ustav i zakoni ove države, države Srbije, da će onda izbori biti održani na cijeloj njenoj teritoriji, a pod tim se podrazumeva i Kosovo i Metohija. Pa evo, predlažem da pogledamo kako je izgledala sednica ovog odbora. Budžet je negde oko 100 miliona uvećan u odnosu na 2010. godinu, a to se pre svega odnosi na povećanje plata koje će se desiti i u samom ministarstvu i naravno u lokalnim samoupravama. Ako vi izuzmete sredstva i ovako drastično smanjite iz budžeta Republike Srbije za Srbe na Kosovu i Metohiji, onda ništa drugo mi to ne liči nego da se Srbi integrišu u kosovske institucije, o čemu se danas mnogo. Da mi hoćemo da prihvatimo bilo kakav uslov i ultimatum tih takozvanih, kako neki kažu, paralelnih institucija, ne bi bilo, od njih ima, one su projektovane u ovom budžetu i to je najveći problem nekim opozicijnim strankama koje napadaju demokratsku stranku i vladu Republike Srbije. Ja ću samo podsjetiti da u ovom budžetu nisu predviđene finansiranje prosvete, zdravstva, javni preduzeća koje osnivaš država Srbija, ne lokalne samouprave, država Srbija. Vrlo malo vremena imamo i u martu će najvratnije biti po najavama, kažem, raspisani izbori. Iz toga donosim zaključak da će ovaj budžet biti, barem što se Kosova tiče, 6 meseci. Mene zanima, dakle, jedna druga stvar, a vezana za ovo, za budžet. Da li će, gospodine ministre, na Kosovu i Metohiji biti raspisani lokalni i parlamentarni izbori koje će Srbija raspisati, ali će važiti za Kosovo?